Iako učiteljski fakultet u Užicu postoji 23 godine, tradicija školovanja učitelja seže u daleku 1919. godinu. Ovu jedinu visokoškolsku ustanovu u Zlatiborskom okrugu pohađa preko 700 studenata na osnovnim akademskim studijama, na smerovima učitelj-vaspitač i 137 studenata na master studijama. Doktorske studije trenutno pohađa 19 studenata. Pored nastavnog rada na fakultetu imamo i naučni rad, imamo svoj zbornik, časopis koji je u kategoriji časopisa od nacionalnog značaja i trenutno se odvija jedan projekat Ministarstva za nauku pod nazivom Nastava i učenje, ciljevi, perspektive i ishodi. U okviru tog projekta 2015. godine imali smo još jedan naučni skup pod nazivom Evaluacija vaspitno-obrazovnog rada. Profesori Učiteljskog fakulteta u Užicu učestvuju u domaćim međunarodnim skupovima i realizaciji brojnih projekata. Neophodnu literaturu studenti mogu dobiti u dobro snabdevenoj biblioteci, a odlične uslove za rad imaju u savremeno opremljenim kabinetima. Biblioteka fakulteta broji preko 50.000 knjiga. Imamo savremeno opremljene kabinete, kabinet za informatiku. Trenutno smo dobili i jednu Montessori učionicu kao poklon Centra za prava deteta iz Užica, koju su oni opremili i sa didaktičkim materijalom i nameštajem. Svečana akademija bila je i prilika da se zaslužnima za rad fakulteta oda priznanje i dodele nagrade. Nagradili smo jednog učitelja koji radi u najtežim uslovima, koji putuje 6 km pešači do škole i natrag. Također smo nagradili učenicu koja pešači do škole 10 km. Njima smo poklonili po jedan laptop. I to je ovako prilika da nagradimo učitelje i djecu koji rade u najtežim uslovima. U okviru programa obeležavanja dana fakulteta, koji je trajao dve nedelje, organizovane su razne aktivnosti. Tako su upriličeni dani ruskog i iranskog filma, potpisani memorandum o saradnji sa Kulturnim centrom Irana u Beogradu, a organizovane su i književne večeri, pozorišne predstave, izložbe, kao i javni čas besedništva.